Dobrodošli nazad, dragi moji, na kanal Dnevna drama. Sinoć u Vili Parova pao je prvi poljubac između Darka Vlajića i Nataše Pajović. Iako je Darko ušao navodno u vilu, ne bi li pokušao da spasi svoj brak koji je pred razvodom, u realitiju se proteklih dana rodila bliskost sa Natašom koja je sinoć krunisana poljubcem. U trenutku kada se desio prvi poljubac, slučajno ili namjerno, pored zaljubljenog para pojavio se i Jonathan Mastor. Nataša nije mogla da prešuti, te je viknula: "Ostavi nas više na miru." Biće zanimljivo gledati kako će se situacija između ova dva učesnika razvijati, ali poznavajući Natašu ranije sa drugim učesnicima, ni ovo najvjerovatnije neće dugo da potraje. Pratite naš kanal i dalje za sve najnovije vijesti sa estrade i svijeta realitija svaki dan.